Fudbalski turnir Australija, Bosna i Hercegovina Kup 2014. se nastavlja i evo sada da pogledamo isječke iz utakmice Fudbalski klub Bosna Melbourne versus Fudbalski klub Podrinje Dandenong. Bosna Melbourne je u bijelim dresovima, a Podrinje u zelenim dresovima. Dakle, ovo je utakmica iz grupe A. Come on, Adam, get in! Godfrey. Da se podsjetimo, u grupi A su klubovi Bosna Melbourne, Fudbalski klub Podrinje Dandenong, Fudbalski klub Stari Most iz Brisbanea i Fudbalski klub Bosna Corail Geelong. U grupi B su Fudbalski klub Bosi Liverpool iz Sidneja, Fudbalski klub Gazi Lansvale također iz Sidneja i Fudbalski klub Bosna i Hercegovina Centar iz Springvala. U grupu C imamo Fudbalski klub KUD BH Dandenong, Fudbalski klub Gergeles Balmoral i Fudbalski klub Bosna Adelaide iz Južne Australije. Ovaj fudbalski kup Australija, Bosna i Hercegovina kup za 2014. godinu se održava u zapadnom dijelu Melbournea u Kilo Parku u Kiloru. Izvanredno vrijeme, sunčano, pravi festivalski dan, a za ljubitelje fudbala pravi spektakl. Dakle, ovo je utakmica iz kvalifikacija grupe A i finalni rezultat ove utakmice je bio Fudbalski klub Melbourne Bosna 2, Fudbalski klub Podrinje Dandenong 1. A sada da pogledamo isječke iz kvalifikacione utakmice grupe A, Fudbalski klub Bosna Melbourne versus Bosna Geelong. Ovo je utakmica iz grupe A, Bosna Melbourne ima više od igre i to se odrazilo na rezultat Bosna Melbourne 6, Bosna Geelong 1. A sada da vidimo sve rezultate u grupi A. Bosna Melbourne 1, Stari Most Brisbane 2, Podrinje Dandenong 1, Bosna Corail Geelong 2. Bosna Corail Geelong 1, Bosna Melbourne 6, Stari Most Brisbane 7, Podrinje Dandenong 0. Bosna Melbourne 2, Podrinje Dandenong 1, Bosna Corail Geelong 0, Stari Most Brisbane 3. Sada posmatramo utakmicu iz grupe C. Fudbalski klub KUD Dandenong versus Fudbalski klub Gergeles. U ovoj grupi su također Fudbalski klub KUD Dandenong, Fudbalski klub Bosna Adelaide i Fudbalski klub Gergeles. Pressure him now, pressure him now! Dok je u toku utakmica između fudbalskog kluba KUD Dandenong versus fudbalski klub Gergeles,
da pročitamo sve rezultate iz grupe C. Kood Dandenong 1, Bosna Adelaide 0. Fudbalski klub Đerđelez 0, Bosna Adelaide 3. Kood BH Dandenong 2, Đerđelez 1. Ovo je 25. turnir po redu, a učesnici turnira su klubovi bosansko-hercegovačkog sandžačkog porijekla širom Australije. Dosadašnji pobjednici ovog turnira su bili BH Cetar Springvale 9 puta, Bosna Melbourne 8 puta, Bosi Sydney 3 puta, Đerđelez 1, Fudbalski klub Drina iz Sidneja 1, Fudbalski klub Drina iz Brisbanea 1 i Fudbalski klub Stari Most Brisbane 1. Naš prvi nogometni klub Melbourne Bosna, koji je nastao u Melbourneu 1978. godine, je naš najstariji klub u Australiji, a većina drugih klubova je organizovana 90. godina kada je naša emigracija počela stizati u Australiju. Ovo je klupa fudbalskog kluba Kood Dandenong. A sada da se podsjetimo rezultata iz ove grupe C. Kood BH Dandenong 1, Bosna Adelaide 0. Đerđelez 0, Bosna Adelaide 3. Kood BH Dandenong 2, Đerđelez 1. Finalni rezultat iz utakmice: Fudbalski klub Kood Dandenong 2 versus Fudbalski klub Đerđelez 1. A sada da pogledamo našu fudbalsku zvijezdu iz ženskog tima. Gledamo fudbalski turnir Australija, Bosna i Hercegovina Kup 2014. godine u nastavku takmičenja. Turnir se održava u zapadnom dijelu Melbournea u Kiloparku u Kiloru. A sada posmatramo utakmicu iz četvrtfinala kupa između fudbalskog kluba Stari Most iz Brisbanea i fudbalskog kluba Podrinje iz Dandenonga. Pokrovitelj ovog turnira je ambasada Bosne i Hercegovine iz Canberre. Ambasador Bosne i Hercegovine, njegova ekscelencija Bakir Sadović, je prisutan ovom turniru. Samo da napomenemo da je fudbalski klub Stari Most bio pobjednik ovog kupa jednom ranije. Evo sada da pročitamo listu ko je osvojio ovaj kup u proteklim godinama. BH Centar iz Springvale osvojio je 9 puta. Bosna Melbourne 8 puta. Bosi iz Sidneja 3 puta. Đerđelez 1. Fudbalski klub Drina iz Sidneja 1. Fudbalski klub Drina iz Brisbanea 1. I fudbalski klub Stari Most Brisbane 1. Dakle, ukupno 24 dosadašnja turnira je odigrano. Da dođu u četvrt finale
fudbalski klub Stari Most iz Brisbana su igrali u grupi A i zabilježili su sljedeće rezultate. Fudbalski klub Stari Most Brisbane 2, fudbalski klub Melbourne Bosna 1. Stari Most Brisbane 7, fudbalski klub Podrinje Dandenong 0. Stari Most Brisbane 3, fudbalski klub Bosna Geelong 0. Dok se odvijaju utakmice na zelenom polju, da vidimo šta je zabilježila naša druga kamera u sali. A sada se vraćamo vani da pogledamo utakmicu iz četvrt finala, fudbalski klub Bosna Melbourne versus fudbalski klub Cood Dandenong. Na putu do četvrt finala u grupi C, Cood Dandenong je imao ove rezultate. Fudbalski klub Dandenong 1, Bosna Adelaide 0. Cood Dandenong 2, Djerđelez 1. Fudbalski klub Melbourne Bosna da dođe do četvrt finala iz grupe A imali su sljedeće rezultate. Fudbalski klub Melbourne Bosna 1, fudbalski klub Stari Most 2. Melbourne Bosna 6, fudbalski klub Bosna Geelong 1. Melbourne Bosna 2, fudbalski klub Podrinje Dandenong 1. Prvi naš nogometni klub Melbourne Bosna, koji je nastao u Melbourneu 1978. godine, je naš najstariji klub u Australiji, a većina drugih klubova je organizovana 90. godina kada je naša emigracija počela stizati u Australiju. Prije dolaska naše emigracije 90. godina, najstariji naš fudbalski klub Melbourne Bosna je igrao veliku ulogu u organizaciji ne samo sportskom, već i socijalnom i humanitarnom radu u ono vrijeme. Fudbalski klub Melbourne Bosna je bio osvajač ovog kupa 8 puta od postanka ovih turnira. A evo sada da pročitamo pobjednike ovih turnira do sada. PH Centar iz Springvalla osvojio ovaj kap 9 puta. Dakle, kao što sam rekao, Melbourne Bosna 8 puta, Bosi iz Sidneja 3 puta, Djerđelez 1, fudbalski klub Drina iz Sidneja 1, fudbalski klub Drina iz Brisbana 1 i fudbalski klub Stari Most iz Brisbana 1. Dakle, ukupno 24 dosadašnja turnira je održano od početka.
Samo da napomenemo da je na ovom turniru formiran Australsko-Bosansko-Hercegovački sportski savez koji će raditi na poboljšanju i koordinaciji sportskih aktivnosti bosansko-hercegovačke sandračke dijaspore u Australiji. Na ovoj osnivačkoj skupštini bio je prisutan njegova ekscelencija ambasador Bosne i Hercegovine Bakir Sadović. Dakle, finalni rezultat sa ove utakmice: fudbalski klub Melbourne Bosna 2, fudbalski klub Kood Dandenong 1. Melbourne Bosna ići će u polufinale ovog kupa, dok gubitnik Kood Dandenong ispada iz daljeg takmičenja. Bošnjački program na kanalu 31 će pratiti dalje takmičenje do kraja. Vi gledate bosanski program na kanal 31. Gledamo Australija, Bosnija i Hercegovina Kup 2014. održan 26. i 27. decembra 2014. godine u Melbourneu na Kilo Park Reserve u Killoru. Sada posmatramo prvo polufinale ovog kupa između fudbalskog kluba Stari Most Brisbane i fudbalskog kluba Bosna Adelaide. U crno-žutim dresovima je Stari Most Brisbane, a u žutim Bosna Adelaide. Fudbalski klub Stari Most iz Brisbanea je pobjednik ovog kupa 2012. godine kada se susreo sa Bosi iz Sidneja u finalu toga kupa. Rezultat je bio 2:1. A sada da pogledamo, da pročitamo listu pobjednika ovog turnira za posljednjih 20 i nešto godina. BH Centar je osvojio ovaj cup 9 puta, Bosna Melbourne 8 puta, Bosi iz Sidneja 3 puta, Đerđelez jednom, fudbalski klub Drina iz Sidneja jednom, fudbalski klub Drina iz Brisbanea jednom i Stari Most, kao što smo rekli, 2012. jednom. Na putu do polufinala fudbalski klub Stari Most iz Brisbanea je imao ove rezultate: Stari Most Brisbane 2, fudbalski klub Melbourne Bosna 1, Stari Most Brisbane 7, fudbalski klub Podrinje Dandenong 0, fudbalski klub Stari Most iz Brisbanea 3, protiv fudbalskog kluba Bosna Geelong 0. Na putu do polufinala fudbalskog kluba Bosna Adelaide je imao ove rezultate iz grupe C: Bosna Adelaide 0, fudbalski klub Kood Dandenong 1, Bosna Adelaide 3, fudbalski klub Đerđelez 0. Finalni rezultat prvog polufinala ovog kupa: fudbalski klub Stari Most Brisbane 2, fudbalski klub Bosna Adelaide 0. Dakle, Stari Most je finalista. A sada da pogledamo intervju sa predsjednikom kluba Stari Most iz Brisbanea. Današnji gosti današnjeg turnira su i nogometni klub Stari Most iz Brisbanea. Predsjednik nogometnog kluba Stari Most iz Brisbanea je Muhamed Hama Kovačić. Dobrodošli u Melbourne. Drago mi je što se mogli odazvati na ovaj turnir. Drago mi je na ovakvoj dobrodošlici i pozdravljam vaš program i vaše slušalce i gledalce. Zadnji 3-4 godine nametnuo kao jedan ozbiljniji klub, tako na svakom turniru gdje se javljamo da dolazimo kao i favoriti. Već smo odigrali jednu utakmicu, malo težu utakmicu sa prošlogodišnjim polufinalistom ovoga
turnira što se održao u Melbourneu, Bosna Melbourne. Tu smo utakmicu dobili i samim tim smo pokazali da smo jedna ozbiljna ekipa. Pošteno govoreći, očekujemo da daleko dođemo, ali prije svega očekujemo fino druženje sa našim narodom. Šta kako ste zadovoljni sa organizacijom današnjeg turnira? Znate šta, mi smo bili domaćini prije 2 godine i sam i moji ljudi znaju šta znači nešto organizovati. Tako da iza svega ovoga što ovdje vidimo, tu se vidi jedan veliki trud ljudi, entuzijasta. Nemamo zamjerki, sve je na vrlo visokom nivou i hvala im velika na ovakvom organizaciji i dočeku. Što je preostalo? Da poželim sreću vama i vašim momcima. Ništa, eto, malo sreće, znanja imamo, tako da očekujemo da ćemo daleko doći. Sada posmatramo drugo polufinale ovog kupa između fudbalskog kluba Bosna Melbourne i fudbalskog kluba BH Centar iz Springvala. Melbourne Bosna je u bijelim, a BH Centar u plavim dresovima. Bosna Melbourne dolazi iz grupe A u kojoj je imala sljedeće rezultate. Fudbalski klub Bosna Melbourne 1, fudbalski klub Stari Most 2. Bosna Melbourne 6, tukla je fudbalski klub Bosna Geelong 1. Bosna Melbourne 2, fudbalski klub Podrinje 1. I također u polufinalu Bosna Melbourne 2, fudbalski klub Kud Dandenong 1. Na putu do polufinala fudbalski klub BH Centar iz Springvala dolazi iz grupe B i imao je ove rezultate. Fudbalski klub BH Centar Springval 5 versus fudbalski klub Bosi Liverpool iz Sidneja 1. BH Centar Springval 1, fudbalski klub Gazi Lansvale iz Sidneja 0. A također iz polufinala BH Centar Springval 1, fudbalski klub Đerđelez 0. Samo da napomenemo da je na ovom turniru formiran Australsko-Bosansko-Hercegovački sportski savez koji će raditi na poboljšanju i koordinaciji sportskih aktivnosti bosansko-hercegovačke sandačke dijaspore u Australiji. Na ovoj osnivačkoj skupštini bio je i prisutan njegova ekscelencija, ambasador Bosne i Hercegovine, gospodin Bakir Sadović. Finalni rezultat Bosna Melbourne 3, fudbalski klub BH Centar 2. Dakle, Melbourne Bosna je finalista ovog turnira. Duga zimska noć, majko moram poć, druga trage dole, srce u pomoć. Ako se, majko ne vrati, nemoj me, zavrće za ti. I prouči mi Fatiju, nek me ona isplati. Samo još jednom da mi je ispe černecke kapije. Čašće